Ako biste sada otišli na neku od benzinskih pumpi u Prijedoru, litar benzina koštao bi vas oko 1 marku 85 feninga, litar dizela 1 marku 83 feninga, litra autoplina 1 marku i 10 feninga, a na nekim pumpama u Bosni i Hercegovini cijena je već prešla 2 konvertibilne marke. Iz grupacije za promet naftom i naftnim derivatima rekli su nam da je u posljednjih par dana na pumpama u Srpskoj cijena goriva porasla u prosjeku za 5 feninga, što je u skladu sa povećanjem nabavnih cijena u prosjeku za 7 feninga. Ovo je najviši nivo cijene nafte u godinu dana, odnosno 20. februara 2020. godine je zadnji put bio ovaj nivo Brent nafte na berzi, a to je period prije pandemije i globalne krize izazvane COVID-19. Zato sadašnji rast cijena na neki način možemo posmatrati i kao stabilizaciju ekonomskih prilika i tržišta. Bez obzira na restrikcije koje su prisutne u Evropskoj uniji, a tiču se pandemije, velike ekonomije žele da podstaknu privredni rast i na takav način vrate makroekonomske parametre u stanje prije pandemije, saopšteno iz ove grupacije. U udruženjima za zaštitu potrošača, s druge strane, smatraju da su ova poskupljenja neopravdana. Pitaju distributere gdje su nestale zalihe koje bi trebale da spriječe ovakve nagle skokove cijena. Kod nas je primjetno da dnevno sve što rafinerija može da obradi, mi dnevno i prodamo. Pa onda već sutradan samo brodevi stižu za Bosnu i Hercegovinu i za našu rafineriju. Mislim da je ovo jedna vrlo čudna situacija u kojoj se mi sada nalazimo i ovo nisu nikakve opravdanja za ovo poskupljenje. Kada je dolazlo do ranije sniženja, kada je baril nafte i tekako na svjetskim berzama padao, kod nas je to završavalo možda drugi mjesec tek da dođe do sniženja, jer smo sve pravdali zalihama. Danas kao da nemamo tih zaliha više, nego svakodnevno primijetimo na nekoj pumpi da je otišla cijena goriva. Svi smo mislili da je prošla godina bila teška, ali sve su naznake da će takva biti i ova, kažu zaštitnici prava potrošača. I zato bi država trebala da stane iza građana, smatraju oni, i da spriječi divljanje cijena. Ako ovako nastavimo ili ćemo imati ona dodatna iseljenja, bez obzira koliko mi misli da je to pandemija zaustavila, ona nije zaustavila to, odavde će ljudi odlaziti glavom bez obzira na sve što se bude dešavalo ili jednostavno nema više uslova za život. To je ono najporažavajuće što možemo mi da kažemo, znači sve treba raditi nekako da pomogne nam da ljudi ostaju ovdje, ali ove cijene diktiraju, cijene goriva diktiraju u suštini sav taj pogon u bilo kojoj industriji, tako da one utiču na sve. A struktura cijene goriva je sljedeća. U jednoj litri goriva imamo akcizu od 30 feninga, taksu za puteve od 15 feninga, taksu za autoputeve od 25 feninga i PDV od 17%. To je nešto preko jedne marke, dok ostalo otpada na nabavnu cijenu i maržu. Marža, kažu pumpadžije, ne učestvuje značajno u cijeni, dok nabavna cijena zavisi od rafinerija iz kojih se gorivo nabavlja. U svakom slučaju, dalji rast cijena je izvjestan, a vozači u šali kažu da je njima cijena ostala ista jer i onako sipaju za 20 maraka.